Sura 99. Ez-Zilzal. Zemljotres. Medina. 8 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Kada se zemlja najžešćim potresom svojim potrese i kada zemlja izbaci terete svoje i čovjek uzvikne šta joj je, toga dana će ona vijesti svoje kazivati, jer će joj Gospodar tvoj narediti. Tog dana će se ljudi odvojeno pojaviti, da im se pokažu djela njihova. Onaj ko bude uradio koliko trun dobra, vidjet će ga, a onaj ko bude uradio koliko trun zla, vidjet će ga.